Prvi čovjek koga je Bog stvorio, Adam u raju, se grehom odvojio od Tvorca. Narušivši tu rajsku zajednicu, crkvu, Adam je postao smrtno i truležno biće. Otuda smo mi ljudi, potomci prvoznanog Adama i Eve, biološkim rođenjem nasledili tu smrtnu prirodu. To je jedan od razloga da Bog iz svoje očinske ljubavi pošalje sina svoga u svet, da bi se rodio kao čovjek Isus Hristos. Hristos nam vraća izgubljenu zajednicu sa Bogom, darujući nam besmrtnost i carstvo nebesko. Ne čini dakle Božić samo slavlje, badnjaci, jelke, ukusna jela, čestitanja. To je ljudska komponenta ovoga praznika koja, nažalost, može da proguta i zameni suštinu današnjega događaja. Božić je prvenstveno bogočovečanski i ontološki događaj. Božić nas poziva da zajedno sa angelima Božim, pastirima vitlenskim, poklonimo se Bogomladnicu Isusu Hristu i da živimo njime. Da od Božića Hristos postane naš život, to je istinski priziv današnjega praznika i daj Bože da tako bude. Neka vas sve ovde sabrane Bogomladenac Isus Hristos blagoslovi, blagoslovi vas i vaše porodice. Neka se u duše i srca vaše usili dar Božića, nebeski mir i dobra volja. Mir Božiji, Hristos se rodi.